Pozdrav svima, ja sam Tomislav iz trgovine Tom iz Bedekovčine. Evo, stigle su nam rotir žarulje. Znači, to je klasična žarulja sa klasičnim širokim grlom. Unutra ima lampice i ovo se okreće i onda baca ovako uzorke dolje. Znači, čim je više mrak, to se naravno bolje vidi. Evo, tu ćemo pogledati. Tu ova gore baca zgodno ovdje dolje uzorke. Cijena je 20 kuna i dostupna je u trgovini Tom i u Bedekovčini Stjepan Radića 15. Svaki dan od 8 do 19, a subotom smo do 13 sati. Rotir žarulje, 20 kuna, trgovina Tomi Bedekovčina. Pozdrav!